je prava, svi iskreno žele da komšiji crk, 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 crkne krava. Neki će da pije, neki će da mezne, ali svaki gleda da komšiju zezne. Jao kako svaki vole da komšiju zezne. Ispred Srbijanca, sarma sa reparca. Ispred Makedonca, tetovac iz lonca. Ispred Vojvođanca, činija rezanca. Ispred Crnogorca, špikovana ovca. Na tajnu večeru omiljena lica, na tajnu večeru